Predsjedništvo Saveza vojvođanskih Mađara prekjuče je donelo odluku da sa mesta predsjednika opštine Bačka Topola smeni Melindu Kokaj-Mernjak kao i članove opštinskog veća i druge funkcionere iz te partije. Centar za socijalni rad opština Bačka Topola i Mali Iđoš danas je priveo kraju trodnevnu obuku za lične pratioce dece i omladine ometene u razvoju. Sinoć je u prostorijama mesne zajednice Panonija održana tribina o pedofiliji i seksualnom nasilju nad decom. Danas se obeležava Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Ženska košarkaška ekipa gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović iz našeg grada učestvuje na prvenstvu srednjih škola Srbije. Narednih dana umereno do potpuno oblačno vreme, najavili prognostičari. Pratite dnevnik za sredu, 3. decembar. Predsjedništvo Saveza vojvođanskih Mađara donelo je odluku da sa mesta predsjednika opštine Bačka Topola smeni Melindu Kokaj-Mernjak kao i članove opštinskog veća i druge funkcionere iz te partije. Saopštio je na juče održanoj konferenciji za novinare lider te stranke Ištvan Pastor. Kako je Pastor obrazložio odluku predsjedništva, sporne su plate i visoke stimulacije koje su sebi isplaćivali čelnici opštine. Pastor je također istakao da u stranci nisu zadovoljni ni načinom i efektima rada opštinskog rukovodstva u našem gradu, jer kako je rekao, u ovoj opštini se mesecima ništa ne dešava. Isplaćivati stimulaciju u visini prosečne plate u Bačkoj Topoli ili u trostrukom iznosu od nekih primanja od kojih ljudi žive mesec dana je neprimereno i nespojivo sa onim moralnim vrednostima koje zastupa Savez vojvođanskih Mađara. I kada te dve stvari čovjek spoji, s jedne strane neverovatno nizak nivo efikasnosti, s druge strane stimulacija koja se isplaćuje za takav rad, onda mislim da je to praktično jedna pojava koja je s jedne strane iziskivala sagledavanje, s druge strane je onemogućavala donošenje bilo kakve drugačije odluke nego što je ova. Još uvek se ne zna ko će iz redova Saveza vojvođanskih Mađara zameniti predsjednicu opštine, a procedura nalaže da kada ona podnese ostavku, za njom to uradi i celo opštinsko veće u kojem su i članovi Demokratske stranke i Srpske napredne stranke. Centar za socijalni rad opština Bačka Topola i Mali Iđoš danas je priveo kraju trodnevnu obuku za lične pratioce dece i omladine ometene u razvoju. Obuku realizuje Pokrajinski zavod za socijalnu zaštitu na osnovu projekata koji čekaju akreditaciju, te je rad sa desetak lica iz Bačkotopolske i Maloiđoške opštine na edukaciji koja je počela 1. decembra sa predznakom pilot obuke. A više u prilogu Snežane Radovanović-Petrović. Projekat Centra za socijalni rad opština Bačka Topola i Maloiđoš i ja imam nekog koji je u funkciji unapređenja zakonom predviđene usluge ličnog pratioca dece i omladine sa smetnjama u razvoju, novi sadržaj dobio je trodnevnom stručnom edukacijom budućih ličnih pratilaca. Obuka, inače prva ove vrste u Vojvodini, je održana u Malom Iđošu, a okupila je 12 učesnica sa područja Bačkotopolske i Maloiđoške opštine. To je sada prva prilika da možete prisustvovati u Vojvodini nekoj obuci koja obučava i priprema te buduće lične pratioce koje će pružiti jednoga dana uslugu za decu koje imaju te potrebe. Mi imamo sada polaznika iz Stare Moravice, Sakrivaje, iz Bajše, Speketića, znači pokrivat ćemo celu opštinu ovim uslugama. Kada očekujete da će se oni naći u praksi? To je jako veliko proceduralno pitanje. Po našim očekivanjima sredinom iduće godine već možemo da pričamo o uspostavljenim tim uslugama ličnog pratioca. Edukacija je realizovana u saradnji sa Pokrajinskim zavodom za socijalnu zaštitu Novi Sad. Ova ustanova očekuje akreditaciju programa koji za sada ima predznak pilot obuke, a baziran je na iskustvima ove ustanove u radu sa decom i omladinom ometenom u razvoju i potrebama njihovih porodica.
akreditovani program bi trebalo da bude, nadamo se, za par meseci u, da kažem, opticaju. Ono što je bitno jeste da smo obuhvatili sve važne teme za rad sa decom sa smetnjama u razvoju, koje bi trebalo da budu obuhvaćene radom ličnog pratioca. S obzirom da vaše opštine žele da pokrenu uslugu ličnog pratioca, mi smo program osmislili tako da on obuhvata teme koje se tiču oblasti socijalne zaštite, ali i oblasti obrazovanja, s obzirom da je ova usluga nekako povezana međusektorski i jako je važno da se sagledaju i jedna i druga strana, dakle i socijalna zaštita i obrazovanje. Bavimo se jako puno porodicom, bavimo se decom sa smetnjama u razvoju, ali i ulogom ličnog pratioca u samoj usluzi. Dakle, šta osoba koja će biti lični pratilac treba da zna, koje veštine treba da posjeduje, naravno koje karakteristike ličnosti su tu važne. Kao što vidite, uglavnom je ženska grupa, nekako su žene osjetljivije, senzibilisanije za ovu temu. I isto tako smatramo da ukoliko opština pokrene ovu uslugu Bačka Topola i Mali Iđoš, da ćete jako puno dobiti, odnosno vaše porodice, korisnici usluga, jer će se deci olakšati funkcionisanje, deci sa smetnjama u razvoju, odlazak do škole i naravno kvalitetnije provođenje slobodnog vremena. Trodnevna obuka i učesnicama u radu donela je nova saznanja o licima sa smetnjama u razvoju. Atmosfera kao atmosfera je jako prijatna, predavači su divni, pa shvatila sam da ta deca u stvari nemaju posebne navike, da su oni normalni kao i svi mi, možda samo na drugačiji način treba im pristupiti. Neki put više puta ponoviti neku stvar koja je nama normalna, a njima treba više vremena da to nauče. Pretpostavljam da ćete onda rado biti i konkretan akter ovog posla kada za to dođe vreme. Da, naravno. Da li ste inače zadovoljni onim što je obuka pružila s obzirom da se prvi put radi na ovu temu u ovakvom obliku? Jesam, prezadovoljna sam. Centar za socijalni rad opština Bačka Topola, Mali Iđoš, novčanu podršku od 500.000 dinara za ovaj projekat, da podsjetimo, dobila je na konkursu resornog sekretarijata. Zvaničnu podršku aktivnosti dala je i Bačkotopolska opština, a o svim detaljima govorit će se i na završnoj konferenciji projekta 22. decembra u Malom Iđošu, gde se odvijala i ova trodnevna obuka budućih ličnih pratilaca. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembar obeležava se danas nizom aktivnosti koje za cilj imaju da ukažu na neophodnost da se učini sve što može kako bi se one što više uključile u socijalni i ekonomski život Srbije. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom 3. decembar obeležava se od 1992. godine kada je Generalna skupština Ujedinjenih nacija usvojila rezoluciju u kojem se sve zemlje pozivaju na obeležavanje tog datuma sa ciljem da se unapredi i omogući osobama sa invaliditetom jednako uživanje ljudskih prava i ravnopravno učešće u društvu. Taj dan je povod da se skrene pažnja na probleme s kojima se osobe sa invaliditetom suočavaju, a to su pre svega siromaštvo, visoka stopa nezaposlenosti i isključenost iz društva. Procene su da približno 15% svetske populacije živi sa nekim oblikom invaliditeta. Udruženje obolelih od multiple skleroze Mala Bačka iz Bačke Topole povodom Međunarodnog dana osoba sa invaliditetom koji se obeležava danas i ove godine organizuje humanitarni koncert. Na toj tradicionalnoj manifestaciji koja će biti održana sutra nastupit će polaznici ovdašnje muzičke škole, članovi Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić i Mađarskog kulturnog centra Zoltan Kodalj. Sat vremena pre početka koncerta u holu bioskopa bit će otvorena i prodajna izložba radova nastalih u kreativnim sekcijama članova tog udruženja. Koncert će u bioskopskoj sali početi u 18 časova, a ulaz je dobrovoljni prilog od kojeg će biti kupljeni vitaminski paketi nepokretnim članovima Male Bačke kojih je 8. Institut za javno zdravlje Vojvodine je dostavio Pokrajinskom sekretarijatu za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju izveštaj o realizaciji programa prevencija HPV infekcije kod devojčica školskog uzrasta u Vojvodini. Na osnovu navedenog istraživanja utvrđeno je da je od 4.992 vraćena upitnika 29,1% roditelja, odnosno staratelja, zaokružilo da najverovatnije bih dao pristanak za vakcinaciju svoje ćerke protiv HPV. Odgovor ne znam da li bih dao pristanak za vakcinaciju dalo je 28% ispitanih.
Odgovor ne, najverovatnije ne bih dao pristanak, dalo je 42,9% roditelja. Imajući u vidu procenat negativnih odgovora, roditelja, odnosno staratelja, devojčica uzrasta 5. razreda osnovne škole, Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo u ovom trenutku neće predložiti donošenje posebnog programa zdravstvene zaštite imunizacije protiv humanog papiloma virusa, navodi se u saopštenju ovog sekretarijata. Među 344 vojvođanske osnovne škole u koje je distribuiran ovaj informativni letak sa upitnikom, bile su i sve osnovne škole na području Bačko-Topolske opštine. A sinoć u prostorijama mesne zajednice Panonija održana tribina o pedofiliji i seksualnom nasilju nad decom. Tamo je bila i naša televizijska ekipa, a šta smo zabeležili pogledajte u prilogu Slavice Panović. Pedofilija, prevencija pedofilije i seksualnog nasilja nad decom ili priča svih nas. Naziv je tribine sinoć održana u organizaciji Aktiva žena Duga od Vojkaškog kluba Panonija, društva Valerija i mesnog udruženja penzionera u domu mesne zajednice. Predavač inače veoma posvećene tribine bio je Slobodan Jovanović, otac mučenički stradale devojčice Marije Jovanović, koja je 2010. godine silovana, a potom i zadavljena. Otac monstruozno stradale devojčice 2010. godine osnovao je fondaciju Marija Jovanović dete. Moje neka, sada ne kažem, misija ili moj zadatak koji sam preuzeo na sebe, osnivanje moje fondacije koje nosi ime naše pokojne ćerije, taj da kao što sam tu samo večeras, kao što ću biti u Leskovcu za 5 dana, da dođem jednostavno da razgovaramo. Zato se ovo i zove, tribina ima, nosi naslov priča običnih ljudi, priča svih nas. Nije to problem svih problema, ne može se lako rešiti. Idealno bi bilo kada bi postao čitač misli pa da znamo ko je, šta je kome na umu, pa da se to spreči, ali iskreno verujem da razgovorom i striktnom primjenom zakona da se može dosta stvari pomeriti unapred, odnosno da se može preventivno delovati. Usvojen Marijin zakon predviđa da svi izvršioci krivičnih dela silovanja ili pedofilije nakon odslužene zatvorske kazne budu pod nadzorom policije i društva, a osuđenima neće biti dozvoljen ni uslovni otpust. Primjera ovakvih ima nažalost dosta. Ovi koji to čine su ovim zakonom na neki način uivičeni i dovedeni u zakonski okvir. Postoji nešto što se zove registar pedofila i silovatelja koji nije bio do sada bio. Problem zašto oni ne mogu biti uvedeni, svi koji su ranije počinili Ustav Republike Srbije, mislim nije Ustav problem, nego jednostavno oni su zavedeni u tu krivičnu evidenciju kriminalaca, kako to policija zove, ali nisu, njihove imena još uvijek nisu javno dostupne, znači preduslov je da bi bili u registru da počine zlodelo. Iskreno se nadam da će ih biti što manje. Iskreno se nadam da neće biti potrebe da ponovo oplakujemo sudbinu nesrećne dece, da lamentiramo nad sudbinama roditelja i da onda to zaboravimo nakon 15-20 dana i da nastavimo da se bavimo sa čim se bavimo. Država je ta koja je garant toga svega. Država je tu da sprovodi taj zakon, a naše, kao običnih ljudi, građana, je da se i mi posvetimo tome, da ako znamo za nešto, ne ćutimo. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo raspisao je konkurs u vezi sa rekonstrukcijom i podizanjem ribnjaka. Predmet konkursa je dodela bespovratnih sredstava za rekonstrukciju postojećih i podizanje novih ribnjaka na površini ne manjoj od 1 hektara i ne većoj od 100 hektara u visini do 80% od ukupne vrijednosti zemljanih radova na ribnjačkim objektima, a najviše do 20 miliona dinara ukupno je projektovane vrijednosti zemljanih radova. Pod ribnjačkim objektima podrazumevaju se isključivo objekti za proizvodnju ribe, odnosno rastilišta, mladičnjaci, tovilišta, zimovnici, izlovni i obodni kanali. Po konkursu se ukupno dodeljuje 70 miliona dinara. Rok za prijavu za konkurs je 20. decembar.
Biblioteka Ržebet Juhas i ove godine je objavila tradicionalni zidni kalendar ukrašen fotografijama sa konkursa Bačka Topola u detaljima. Kalendar se po ceni od 170 dinara može kupiti u gradskoj biblioteci. A iz opštinske organizacije Crvenog krsta obaveštavaju da će se podela garderobe odvijati naredne dve nedelje svaki dan u vremenu od 7 do 9 časova u prostorijama novog doma u naselju Lindar. Ujedno, ova humanitarna organizacija u susret praznicima organizuje i prikupljanje plišanih igračaka. U vremenu od 8 do 12 časova sve do 12. decembra zainteresovani mogu predati svoje donacije. U proteklih nedelju dana u vanbolničkom porodilištu Bačkotopolskog doma zdravlja rođene su 4 bebe, 3 dečaka i 1 devojčica. Od početka godine u ovoj zdravstvenoj ustanovi na svet je došlo ukupno 181 beba. Ženska košarkaška ekipa gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović iz Bačke Topole učestvuje na prvenstvu srednjih škola Srbije koje će se 4. i 5. decembra održati u Vršcu. Mesto među najboljim srednjoškolskim ekipama u Srbiji košarkašice iz Bačke Topole izborile su nakon osvajanja prvog mesta na opštinskom, zatim na okružnom, a potom i na međuokružnom prvenstvu prošle nedelje u Kuli. Na samom kraju dnevnika najava prognostičara Republičkog hidrometeorološkog zavoda Srbije. Narednih dana umereno do potpuno oblačno vreme, do subote malo toplije i vetrovito sa umerenim jakim jugoistočnim vetrom. Sutra u većini mesta biće suvo, a samo u Timočkoj krajini povremeno sa slabom kišom. Zatim će do kraja perioda biti oblačno vreme, mestimično sa kišom, u planinama sa snegom. Usled očekivane biometeorološke situacije, opreznost se savjetuje srčanim bolesnicima, kao i osobama sa disajnim problemima. Moguće su pospanost, promenjivo raspoloženje i bolovi u mišićima kao meteoropatske reakcije. Pratili ste dnevnik kablovske televizije Express Channel. Više o ovim i drugim temama potražite na našem radijskom sajtu www.radioregije.ko.rs ili na društvenoj mreži Facebook. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.